Drage učenice i učenici, dobar vam dan. Na početku današnje video lekcije iz matematike za četvrti razred srednje škole. Današnja tema su ekstremi funkcije. Nakon ove lekcije naučit ćemo odrediti ekstreme funkcije i obrazložiti utjecaj derivacije na određivanje ekstrema funkcije. Pripremite sve što vam je potrebno za rad i po potrebi zaustavite ili vratite video. Na početku se pitamo što su to ekstremi. Često je potrebno maksimizirati zaradu tvrtke, minimizirati troškove proizvodnje. Zarada i troškovi se mogu izraziti određenim funkcijama, a taj postupak nazivamo optimizacija. Dakle, na primjer, pronaći najmanje količine materijala za izradu određenog predmeta. Takve zadatke iz svakodnevnog života možemo riješiti određivanjem ekstrema funkcije. Prisjetimo se da smo već kod kvadratne funkcije naučili kako odrediti minimum, odnosno maksimum funkcije. Ako kvadratna funkcija ima pozitivan vodeći koeficijent, tada je graf kvadratne funkcije parabola otvorom prema gore. I takva funkcija u tjemenu postiže minimum. Točka T s koordinatama x0, y0 je minimum funkcije, odnosno kažemo da u točki x0 funkcija postiže minimalnu vrijednost y0. Slično je i kad je vodeći koeficijent negativan, tada je parabola otvorom prema dolje, a takva funkcija u tjemenu postiže maksimalnu vrijednost, odnosno maksimum funkcije. Definirajmo sada što su to ekstremi. Neka je f funkcija definirana na intervalu od a do b i neka je x0 element toga intervala. F od x0 je minimum funkcije na tom intervalu ako je vrijednost f od x0 manja ili jednaka od svake druge vrijednosti na tom intervalu. F od x0 je maksimum funkcije na tom intervalu, ako i samo ako je f od x0 veća ili jednaka od svih drugih vrijednosti funkcije na intervalu od a do b. Jednim imenom kažemo da su to ekstremi funkcije. Pogledajmo sljedeći teorem. Ako funkcija f u x0 poprima lokalni ekstrem, i ako f ima derivaciju u x0, tada je derivacija u x0 jednaka 0. Ovo smo već koristili ranije pri određivanju intervala rasta i pada. Prvi korak je bio da odredimo 0 točke prve derivacije i njih nazivamo stacionarnim točkama. Dakle, to su točke u kojima funkcija niti raste, niti pada. Pogledamo li lijevo, od minus 1 ova funkcija raste, dakle prva derivacija ima pozitivan predznak, a desno od minus 1 funkcija pada, dakle prva derivacija ima negativan predznak. Što znači da u nekom trenutku ona iz pozitivnog treba prijeći u negativan, odnosno u točki minus 1 prva derivacija jednaka je 0. Slično se događa i u točki lokalnog minimuma. Lijevo od 1 prva derivacija je negativnog predznaka zato što funkcija pada, a desno od 1 prva derivacija je pozitivnog predznaka jer funkcija raste. Dakle, točka M je stacionarna točka u kojoj funkcija niti pada niti raste. Zašto kažemo lokalni maksimum, odnosno lokalni minimum? Dakle, promotrimo li sada točke veliko M1 i M2 i malo M1, M2 i M3. Neke od njih su lokalni minimumi, odnosno lokalni maksimumi, a vidimo da imamo i globalni minimum. Dakle, ne postoji globalni maksimum. Gledamo li na cijeloj domeni funkcije? S lijeve strane funkcija raste u beskonačno i s desne strane funkcija raste u beskonačno. Dakle, ona nema nekakvu maksimalnu vrijednost na cijeloj domeni. Ali,
točka M1, ona je i lokalni i globalni minimum. Dakle, lokalni minimum se zove jer je on na nekom intervalu koji je podskup domene, pa je važno da to naglasimo. Za Fermatov teorem kažemo da je nužan uvjet, ali nije i dovoljan. Dakle, nije dovoljno samo da prva derivacija bude jednaka nuli. Pogledajmo sljedeća dva primjera. Lijevo imamo graf kvadratne funkcije, prepoznajemo parabolu i vidimo da je prva derivacija u točki 2 jednaka nuli i zaista lijevo od 2 funkcija pada, znači prva derivacija je negativna, a desno funkcija raste, prva derivacija je pozitivna. S druge strane, na desnom grafu, znači ovo bi bio graf neke kubne funkcije, vidimo da i lijevo i desno od točke 2 funkcija raste, odnosno ima pozitivan predznak, iako je prva derivacija u točki 2 nula. Znači, točka N nije točka ekstrema, ne postiže se niti lokalni minimum, niti lokalni maksimum, ali u točki N funkcija niti raste, niti pada. Mogli bismo reći da stoji. Dakle, da je prva derivacija funkcije jednaka nula, to nije dovoljno da bi neka točka bila ekstrem funkcije. Postupak kako ćemo odrediti je li neka točka lokalni ekstrem je sljedeći. Prvo ćemo odrediti stacionarne točke tako da odredimo nul točke prve derivacije, a zatim ćemo odrediti intervale monotonosti. Ako lijevo od točke x0 funkcija raste, a desno pada, kažemo da je x0 točka maksimuma. Ako lijevo od x0 funkcija pada, a desno raste, kažemo da je x0 točka minimuma. Ako i lijevo i desno raste, odnosno i lijevo i desno pada, tada to nije točka ekstrema. Pogledajmo odmah na primjeru. Odredimo ekstreme funkcije. F od x jednako je 3x na četvrtu minus 4x na treću. Radi se o polinomu četvrtog stupnja, domena polinoma je cijeli R i deriviramo po pravilu za derivaciju potencija. Dakle, prva derivacija f crtica od x jednaka je 12x na treću minus 12x na drugu. Sljedeći korak je da odredimo nul točke prve derivacije. Rješavamo jednadžbu 12x na treću minus 12x na drugu jednako nula. Ovdje vidimo da možemo izlučiti zajednički faktor 12x na drugu, pa u ovako faktoriziranom obliku lako očitamo da su nul točke, odnosno stacionarne točke, su x1 jednako nula i x2 jednako 1. Sada trebamo utvrditi je li neka od ovih dviju točaka ekstrem funkcije. S ove dvije stacionarne točke domenu smo podijelili na tri intervala monotonosti. Od minus beskonačno do nula, od nula do 1 i od 1 do plus beskonačno. Uobičajeno podatke prikazujemo u tablici i iz svakog od ovih intervala izaberemo broj po želji, uvrstimo u prvu derivaciju i prema predznaku utvrdimo je li to interval rasta ili interval pada. Vidimo da lijevo od nula funkcija ima negativan predznak, odnosno derivacija ima negativan predznak, dakle funkcija pada, ali i desno je negativan predznak i funkcija pada, dakle ovo je stacionarna točka koja nije ekstrem. Dok lijevo od točke 1 prva derivacija ima negativan predznak, dakle funkcija pada, a desno na intervalu od 1 do plus beskonačno prva derivacija ima pozitivan predznak, dakle funkcija raste. Pa ćemo zapisati x1 jednako 0 nije točka ekstrema, a x2 jednako 1 je točka minimuma. Zatim treba broj 1 uvrstiti u početnu funkciju f i odrediti vrijednost. I kažemo minimalna vrijednost, odnosno minimum funkcije je minus 1, možemo zapisati točku
označimo malim slovom m jer je to minimum, 1 minus 1. To je uobičajen način označavanja, ali možete koristiti i bilo koje drugo slovo. Ako ste navikli točke označavati velikim slovima, to uopće nije problem. Pogledajmo primjer 2. Ovdje se radi o polinomu trećeg stupnja. F od x jednako je 2x na treću plus 3x na drugu minus 12x. Prvo računamo prvu derivaciju, f crtica od x jednako je 6x na kvadrat plus 6x minus 12. Sljedeći korak je da odredimo 0 točke prve derivacije. Ovdje vidimo da se 6 kao zajednički faktor može izlučiti, pa kada riješimo kvadratnu jednadžbu x na kvadrat plus x minus 2, dobivamo rješenja, odnosno stacionarne točke, x1 jednako je minus 2 i x2 jednako je 1. S ove dvije stacionarne točke domena funkcije podijeljena je na sljedeće intervale monotonosti. Od minus beskonačno do minus 2, od minus 2 do 1 i od 1 do plus beskonačno. Zatim ćemo si nacrtati tablicu i iz svakog od intervala izabrati broj, uvrstiti ga u prvu derivaciju i zapisati predznak prve derivacije na danom intervalu. Pa vidimo, na intervalu od minus beskonačno do minus 2, prva derivacija ima pozitivan predznak, dakle raste, a na sljedećem intervalu pada. Kako lijevo od minus 2 funkcija raste pa zatim pada, u točki minus 2 funkcija postiže lokalni maksimum. Slično provjerimo i za točku 1. Sada lijevo od te točke funkcija pada, a desno raste, pa u točki 1 funkcija postiže minimalnu vrijednost. Pišemo da je minus 2 točka maksimuma, da je 1 točka minimuma. Još nam preostaje izračunati vrijednosti zadane funkcije za ove točke i kažemo da je 20 maksimalna vrijednost, a minus 7 minimalna vrijednost funkcije. Možemo i zapisati sa veliko m označiti točku lokalnog maksimuma, a sa malo m označiti točku lokalnog minimuma. Osim pomoću intervala monotonosti, ekstreme možemo ispitati i drugom derivacijom. Na ovoj slici graf zadane funkcije f označen je crvenom bojom i vidimo da funkcija postiže lokalni maksimum u točki veliko m, a lokalni minimum u točki malo m. Pogledajmo sada da zaista lijevo od xm ova funkcija raste, što znači da je njena prva derivacija pozitivna. Na slici je plavom bojom označen graf prve derivacije. Vidimo zaista da je lijevo od xm prva derivacija iznad osi x, dakle pozitivna. A ispod osi x je negativna, dakle lijevo od x funkcija raste, desno od xm funkcija pada. U samoj točki xm vidimo da je tangenta padajući pravac, odnosno koeficijent smjera ovog pravca je negativan. Dakle, derivacije, odnosno druga derivacija je negativna i zaključujemo da u točki lokalnog maksimuma druga derivacija mora biti manja od nule, odnosno negativna. Na sličan način, ako pogledamo točku lokalnog minimuma, vidimo da u točki xm tangenta je rastući pravac, dakle koeficijent smjera, odnosno prva derivacija derivacije f crtica je pozitivna, pa zaključujemo da lokalni minimum ima drugu derivaciju pozitivnu u točki x malo m. To ćemo koristiti za određivanje ekstrema drugom derivacijom, a postupak je sljedeći. Kao i do sada,
Izračunat ćemo prvu derivaciju, ali ćemo izračunati i drugu derivaciju. Nakon toga ćemo odrediti stacionarne točke tako da riješimo jednadžbu f crtica od x jednako je 0. Dobivene stacionarne točke, dakle označimo li neku od njih x 0, uvrštavamo u drugu derivaciju. I sada, ako je druga derivacija u x 0 pozitivna, onda je x 0 točka minimuma. Ako je druga derivacija u x 0 negativna, onda je x 0 točka maksimuma. A ako je druga derivacija u x 0 jednaka 0, tada ne možemo utvrditi je li to minimum ili maksimum, pa ćemo karakter točke x 0 ispitati predznakom prve derivacije. Pogledajmo to u sljedećem primjeru. Zadan je polinom trećeg stupnja f od x jednako je 2x na treću plus 3x na drugu minus 12x plus 5 i treba odrediti ekstreme funkcije. Dakle, prvo ćemo izračunati prvu derivaciju ove funkcije, deriviramo po pravilu za derivaciju potencija i dobivamo 6x na kvadrat plus 6x minus 12. Zatim ćemo odmah izračunati i drugu derivaciju, a ona glasi 12x plus 6. Nakon toga rješavamo jednadžbu 6x na kvadrat plus 6x minus 12 jednako je 0, odnosno tražimo stacionarne točke, to jest 0 točke prve derivacije. Ovo je kvadratna jednadžba, možete ju riješiti i na kalkulator ili po formuli kvadratnoj, i dobivamo da su minus 2 i 1 stacionarne točke. Sada točku minus 2 uvrštavamo u drugu derivaciju, dobivamo negativnu vrijednost i zaključujemo da se radi o točki maksimuma, a nakon toga uvrštavamo točku 1 u drugu derivaciju i dobivamo pozitivnu vrijednost, pa zaključujemo da se radi o točki minimuma. Još je potrebno odrediti vrijednost funkcije u stacionarnim točkama i zapisati da je točka veliko M minus 2,25 lokalni maksimum, a točka malo m 1 minus 2 lokalni minimum. U sljedećem primjeru zadana je racionalna funkcija f od x jednako je x na kvadrat minus 2x plus 1, kroz x plus 1. Sjetimo se da moramo derivirati po pravilu za derivaciju kvocijenta. Dakle, derivacija brojnika puta nazivnik minus brojnik puta derivacija nazivnika kroz nazivnik na kvadrat. Dobiveni izraz malo sredimo i dobivamo da je prva derivacija jednaka x na kvadrat plus 2x minus 3 kroz x plus 1 sve na kvadrat. Tražimo stacionarne točke tako da riješimo jednadžbu f crtica od x jednako je 0. Kako je prva derivacija u obliku razlomka, razlomak je jednak nuli samo kada mu je brojnik jednak 0, dakle nazivnik ni ne smije biti 0, pa je dovoljno riješiti kvadratnu jednadžbu x na kvadrat plus 2x minus 3 jednako je 0, čija su rješenja, odnosno stacionarne točke, su x1 jednako je minus 3 i x2 jednako je 1. Funkcija nije definirana u x jednako minus 1, provjerite što će se dogoditi ako umjesto x-a uvrstite minus 1. Podatke ćemo prikazati u tablici. Dakle, brojevima minus 3, minus 1 i 1, domena funkcije podijeljena je na sljedeće intervale. Uvrstimo li iz svakog od dobivenih intervala broj u prvu derivaciju, vidimo da na intervalu od minus beskonačno do minus 3 prva derivacija je pozitivna, dakle funkcija raste, a na sljedećem intervalu pada i zaključujemo da je u minus 3 točka maksimuma i možemo odmah uvrstiti minus 3 u početnu funkciju i dobivamo da je maksimalna vrijednost minus 8, odnosno lokalni maksimum je minus 8.
Kako u minus 1 nije definirana, vidimo da lijevo i desno od minus 1 funkcija pada, a zatim lijevo od 1 pada, a desno od 1 raste, pa zaključujemo da je u 1 točka minimuma i izračunamo vrijednost, minimalna vrijednost je 0. Možemo to provjeriti i na grafičkom prikazu ove funkcije. Dakle, od minus beskonačno do minus 3 vidimo da funkcija raste i postiže lokalni maksimum u minus 8, a nakon toga pada prema točki minus 1. U minus 1 je vertikalna asimptota. Sjetimo se da funkcija u minus 1 nije definirana, a i piše nam to u tablici. Što se dalje događa? Desno od minus 1 funkcija pada od plus beskonačno i postiže svoju minimalnu vrijednost 0, kao što smo to izračunali, a zatim desno od 1 funkcija raste prema beskonačnosti. Pogledajmo i primjer primjene u određivanju ekstrema. Dakle, od kartona kvadratnog oblika površine 64 cm kvadratna treba napraviti otvorenu kutiju maksimalnog volumena. Koliki je taj volumen? Naravno da je na početku uvijek potrebno skicirati. Znači, nacrtat ćemo mrežu kutije i označiti neke dimenzije. Dakle, ono što mi sada ne znamo, ne znamo kolike će biti dimenzije baze ove kutije i kolika će biti visina. Dakle, radi se o kvadratnoj prizmi, znači baza je kvadrat, možemo te stranice označiti sa x, a visina te prizme će biti y. Formula za volumen prizme je baza puta visina, odnosno u ovom slučaju x na kvadrat puta y. Ono što znamo od podataka, znamo da je karton kvadratnog oblika površine 64 cm kvadratna. To znači da je stranica kvadrata 8 cm, a stranica kvadrata se sastoji od jedne stranice baze i dvije visine. Dakle, ovaj dio je y i ovaj ovdje dio također mora biti y. Pa to možemo zapisati na sljedeći način. Stranica kartona A jednako je x plus 2y, a kako nam je poznato da je stranica kartona duljine 8, zapisat ćemo da je x plus 2y jednako 8. Iz ovog izraza varijablu x možemo izraziti pomoću varijable y. X je jednako 8 minus 2y. I sada ćemo umjesto x u formulu za volumen uvrstiti 8 minus 2y. Na taj način volumen smo dobili kao funkciju po varijabli y. Kada ovaj izraz malo sredimo, dobivamo funkciju v od y jednako je 4y na treću minus 32y na drugu plus 64y. Kako sada imamo funkciju koju želimo odrediti maksimum, onda ćemo prvo izračunati prvu derivaciju. V crtica od y jednako je 12y na kvadrat minus 64y plus 64. Sljedeći korak je odrediti stacionarne točke, odnosno izračunati nul točke prve derivacije. Dakle, rješavamo jednadžbu 12y na kvadrat minus 64y plus 64 jednako 0. Dobivamo rješenja y1 je 4 i y2 je 4 trećine. Koristit ćemo se drugom derivacijom. Dakle, druga derivacija v dvocrtica od y glasi 24y minus 64. Uvrstimo li sada stacionarne točke 4 i 4 trećine, vidimo da se u 4 postiže minimum, a u 4 trećine se postiže maksimum. Dakle, kutiju maksimalnog volumena dobivamo za y jednako je 4 trećine, što znači da baza kutije mora biti x jednako je 8 minus 2 puta 4 trećine, odnosno 16 trećina.
I još da odgovorimo na pitanje a koliki je taj volumen, pa ako je baza 16 trećina, a visina 4 trećine, onda uvrstimo u formulu za volumen i dobivamo 37,9 cm kubičnih. Na sljedećoj poveznici možete preuzeti zadatke za vježbu, također možete koristiti i QR kod. Do sljedeće video lekcije, lijepo vas pozdravljam!